A vrijeme da odemo i do kolega u Brčko distriktu i oni su vrijedno radili. Kažu da su uglavnom izvještavali o pozitivnim pričama i uspješnim i preduzetnim ljudima. I sami stanovnici distrikta Brčko insistiraju na tome da se može živjeti bolje u Brčkom, ali samo ako su svi zajedno okruženi pozitivnim uzorima. Za građane distrikta Brčko informativne emisije Radio Televizije Republike Srpske prilika su da budu informisani o aktuelnim događajima kako lokalno, tako i regionalno. Da, redovno ja i moja porodica gledamo Srpsku danas. Sam čitanja štampe, redovno gledam televiziju i volim da vidim najnovije informacije i zbog toga gledam da bi bio informisan. Radio Televizija Republike Srpske je jedan od izvora, značajnih izvora, odakle se informišem i odakle formiram svoje stavove o događajima i vremenu u kojima se nalazimo. Pored toga što Brčaci redovno prate informativne emisije, imaju i konkretne prijedloge o želje za više pozitivnih i uspješnih privrednih primjera do isticanja prirodnih ljepota Srpske. Pa možda malo više izvještaja o privredi ovdje kod nas u Brčkom. Volio bih da se jedno pokrenu i da se napravi emisije o razvoju privrede, ali stvarno bez onih teatralnih političara koji pričaju kako će zapošljavati iz izborne godine do izborne godine. Grad Brčko zbog svog zakonodavnog uređenja, ali i geografskog položaja, ima sve preduslove da bude regionalni lider. Brčko je zaista jedna možda od najperspektivnijih sredina u Bosni i Hercegovini. Predstavlja jedno lijepo mjesto za život, za odrastanje djece. Naravno, ima tu još dosta mogućnosti da se unaprijedi život. Posljednjih godina u Brčkom se realizuju perspektivni projekti koji kreiraju nove mogućnosti. Jedan od njih je gradska zaobilaznica. Ova obilaznica će biti i učinit će grad sasvim sigurno, odnosno područje distrikta Brčko, ljepšim. S druge strane, već godinama se traži rješenje za sanaciju ili izmještanje gradske deponije koja je u centru grada, što ne ide u prilog pozitivnog i uspješnog primjera. Ali i u gradskoj upravi distrikta Brčko očekuju da ćemo biti u prilici izvještavati i o pozitivnom rješenju ovog više decenijskog problema.